tužilaštvo, pravosudni organ koje često meta i vlasti i opozicija, posebno tabloida. Svi imaju primedbe, retko ko pohvale. Tužioci se bore za veću nezavisnost, a kako zapravo funkcioniše sama institucija, razgovaram sa članicom predsjedništva Udruženja tužilaca Srbije, Sandrom Kulezić, i zamenikom Republičkog javnog tužioca i također članom predsjedništva Udruženja tužilaca, Goranom Milićem. Dobrodošli u studio. Vi niste u svojstvu zvanične funkcije koje imate u Republičkom tužilaštvu, dakle govorite kao predsjednik udruženja, kao i vi. I evo, gospodin Ilić, ja bih krenuo od vas. Nekako kad sam pripremao emisiju, često ste bili negde, kada se ovako ukuca tužilac Goran Ilić na Google, uvek izađu ovi naslovi iz naših tabloida poznatih, pa čini mi se da vas oni baš ne vole ili vas vole, kako vi to vidite i zbog čega je to tako? Možda niste pravu reč ukucali u pretraživač, jer postoji pozitivni tekstovi o meni, ali tačno je da sam u jednom periodu, ne samo ja, nego i par kolega iz Državnog veća tužilaca, da smo bili meta tabloida. I šta da vam kažem, nema sumnje da kada imate učestalu kritiku koja je nekada ima karakter pogrde ili se to i to se ponavlja i ne zasniva se na nekim činjenicama, takva kritika ne doprinosi otklanjanju nezakonitosti, nepravilnosti u radu tužilaštva i veoma često može da ima uticaj na rad tužilaštva. Šta više, postoje i presude Evropskog suda za ljudska prava, pre svega Lešnik protiv Slovačke, u kojoj se upravo to kaže. Kada je tužilac izložen čestim napadima koji su uvredljive, pogrdne sadržine, takva kritika ne doprinosi otklanjanju nepravilnosti u radu tužilaštva, već je pre svega usmerena da se izvrši uticaj, odnosno pritisak na rad tužilaštva. Da. Evo da pitamo gospođu Kulezić, i vi ste bili u tim istim nekim novinama, ali kad ovako čitate u svojim kolegama te tekstove, kako to utiče na vas, mislim, i na vašu nezavisnost i na vaš dalji rad generalno? Pa, budući da, kako ste rekli, smo mi prošli tu priču u nekom ličnom kontekstu, pritom je priča bila vezana za jedan potpuno privatni događaj koji nikakve veze nije imao sa našim delovanjem ni kao tužilaca, ni kao članova Državnog veća tužilaca, i kada sam videla do koje mere ta priča može da bude izokrenuta i napravljena, da tako kažem, nakaradno u smislu korišćenja određenih činjenica koje su nesporno postojali, ali se one obrađuju na način da se to prikaže kao jedan sasvim drugačiji događaj od onoga što je taj događaj zapravo bio. Kada sam to sama preživjela, naravno, i ono što se dešava drugim kolegama vezano za takve situacije, nikada ne uzimam za ozbiljno i u startu pretpostavljam da tu postoji, tražim problem i naravno pokušavam da se informišem šta je zapravo bila priča. Moje sljedeće pitanje ide negde u tom smeru, gospodin Iliću, pošto mi generalno danas u Srbiji znamo i koga podržavaju tabloidi i kako se finansiraju, da li možda možemo negde da donosimo zaključak ili kako ste vi tumačili sve te tekstove, da li postoji neka pozadina te priče, da li postoji možda neki nalogodavac, neka interesna grupa koja bi želela da se baš na taj način piše? Pazite, kad ste izloženi jednoj baražnoj vatri većeg broja medija, i jasno je da neko stoji za te i takve kampanje. I ono što je u vezi sa napadima na kolege iz Državnog veća tužilaca i mene bilo karakteristično jeste sam povod za tu kampanju, a povod se ticao pre svega jednog mog autorskog teksta u kome sam ja otprilike rekao da u tužilaštvu vlada jedna poslovica da svaki predmet ima svoje vreme. U tom svom tekstu sam iznao jedan krajnje kritički odnos prema tom fenomenu, da tužioci u politički osetljivim predmetima ne postupaju blagovremeno i ažurno, da odlažu odluku i čekaju neke drugačije političke okolnosti ne bili odlučili u konkretnom predmetu. Znači, imao sam negativan stav o tom fenomenu, naravno u tabloidima je rečeno
da ja treba da podnesem ostavku na svoju funkciju upravo zbog toga što držim predmete u fioci. Osim da kažem što je jasno da iza te baražne vatre tabloida uvek stoji nekakav centar moći. Ono što me je u svim tim kampanjama gde sam bio meta iznenadilo i iznenađivalo jeste maštovitost tabloida u spremnosti da činjenice prikažu na obrnut način, da izvlače pogrešne zaključke iz događaja koji su bili predmet pisanja, tako da kada dodate i oduzmete sve to, moram da kažem da sam zaista bio više puta iznenađen maštovitošću tih tekstova i autora tih tekstova i urednika u slučajima kada smo bili izloženi napadima. A se to završilo samo na toj maštovitosti ili je dobilo neki epilog opet kod vas negde u tužilaštu, pošto su tu bile i neke optužbe, evo i sami ste rekli to za skrivanje, ne znam, nekih predmeta, da se vodi neki proces? U našem slučaju je to dobilo epilog tako što je etički odbor pod utiskom koji su ti tabloidi ostavili zapravo i po zahtevu republičkog tužioca održao sednicu na kojoj je tema bila upravo ono što pišu tabloidi. Na toj sednici se razmatralo pitanje otprilike da li nosioci javno-tužilačke funkcije, da li je u skladu sa etičkim kodeksom, jel da nosioci javno-tužilačke funkcije budu u društvu sa ljudima koji su krivično ili čak i prekršajno osuđivani. To je bilo pitanje koje je postavljeno etičkom odboru. Naravno da nosioci javno-tužilačke funkcije ne treba da budu u društvu, niti da imaju nekakve bliske kontakte sa ljudima koji su krivično osuđivani i to zapravo nije bilo pitanje koje treba postaviti etičkom odboru, to je jasno svakom nosiocu javno-tužilačke funkcije. Problem je bio u tome što je jedna takva reakcija bila potpuno nepotrebna u toj situaciji. Samo je trebalo nas neko da pita gde smo bili, šta smo radili i da li smo se uopšte i šta je istina u svemu tome. Da se ne dovežem na koleginicu, znači čitava stvar je dobila epilog. Mi smo dobili odluku disciplinskog tužioca da nema mesta pokretanju disciplinskog postupka, a disciplinski tužilac je tu odluku doneo nakon što je jedna od osoba za koju se ispostavilo da je bila na tom rođendanu sastavila izjavu i dostavila državnom veću tužilac i rekla ja te ljude ne poznajem. Da, tu se priča završila. To negde vidimo, dakle, kako sam razumio, kao pritisak generalno na vas i zbog tih vaših nekih tekstova i zbog vašeg rada, a s druge strane, i to dolazi od tabloida, s druge strane ja i u Skupštini čujem od narodnih poslanika u diskusijama, čujem da oni kažu, pa u tužilaštvu generalno u pravosuđu je takva situacija, jer eto mi, kao sad ova vladajuća većina koja je bila do raspisivanja izbora do juče, mi ništa nismo menjali tamo, to su sve relikti prošlosti, to su demokratska stranka je to postavljala, to su žuti. Je li to neka vrsta pritiska, to je etiketiranje na vas i na vaš rad? Najpre mislim da je uopšte loše stavljati sudije i tužioce u kontekst ove ili one političke vlasti, ali ono što ja vidim u toj debati koja se veoma često dešava u poslednje vreme u Narodnoj skupštini u pogledu sudija i tužilaca, ja uočavam jedan drugi problem, a to je da poslanici sami govore u prilog tome da sudije i tužioce ne bi trebala da bira Skupština. Jer ako su oni, neke sudije koje su ranije birane, sudije demokratske stranke, a ove sudije vladajuće Srpske napredne stranke, onda je to jedna loša slika srpskog pravosuđa koju treba promeniti. Prvi moj utisak o tome da poslanici daju argumentaciju u prilog tome da bi trebalo promeniti način izbora i da Skupština ne bi smela da bira tužioce i sudije. Ali druga stvar jeste da to što možete da čujete u Skupštini, u ovoj, a Boga mi u prethodnim sazivima, da je ova ili ona vlast
birala sudije i tužice. To jednostavno nije tačno. Pogotovo ako ćemo da se rukovodimo logikom statistike, recimo Visoki savet državno veće tužilaca, pardon, u poslednje četiri godine je izabralo više i unapredilo više od 300 tužilaca. Mi, pošto smo članovi državno veće tužilaca, donoseći odluke o izboru, nikada nismo vodili računa o tome kakvog političkog opredeljenja, budući da je to zabranjeno po našem ustavu, postoji takozvana dužnost rezerve, odnosno tužioci ne smaju da se bave i sudije političkom delatnošću i aktivnostima. Tako da, kada sve imate to u vidu, treba reći da je vrlo važno da poslanici daju argumentaciju u prilog tome da oni ne bi trebali da rade taj posao, da odluka parlamenta o tome da će biti neko sudija ili tužilac jedan diskrecioni akt u kome pretežu politički razlozi umesto stručnih i profesionalnih, koji treba da budu odlučujući kod izbora tužilaca i sudija. Evo, ja koliko sam, evo, super ste mi dali sad šlagvord za dalje, a to su reforme pravosuđa, mislim, generalno ove ustavni amandmani koje bi trebalo to da regulišu. I, gospođo Kulazić, ako sam ja to dobro shvatio i pročitao, oni ne predviđaju ovo što kaže gospodin Ilić, a to je da se Skupština ne meša u izbor tužilaca i sudija. Je li tako? Pa sad to je jedno malo šire pitanje vezano za kompletan taj novi predlog, poslednji predlog, da tako kažem, iz decembra 2019. amandmana koji se u ovom trenutku nalazi u Skupštini, ali ne mogu reći ni u skupštinskoj proceduri, budući da ništa u vezi sa tim amandmanima se nije dešavalo. Da, to je za sada samo nacrt koji je usvojila vlada. Koji je usvojila vlada i prosledila Skupštini na nadležnost. Vezano za neki dalji tok u pogledu odlučivanja u vezi sa tim amandmanima u ovom trenutku ne znamo. Poslednje što je bilo jeste bila izjava ministarke pravde da će neka nova skupština odlučivati o tome. Ti rokovi su stalno pomerani. Vezano za samu sadržinu ustavnih amandmana i vezano za učešće skupštine u izboru, Skupština nije u potpunosti sklonjena, da tako kažem, iz postupka izbora sudija i tužilaca. Ja ne bih sad o detaljima različitih postupaka, u svakom slučaju vezano za najviše funkcije u pravosuđu, i dalje je ostalo da Skupština vrši izbor vrhovnog tužilaca. Znate šta je tu problem? Problem je u tome što ne postoji istinska želja da se otkloni politički uticaj u postupku izbora sudije i tužilaca, ili bar u znatnoj meri smanji. I pošto s jedne strane naša vlada je preuzela obavezu da ukloni Skupštinu iz izbora sudije i tužilaca, onda su se oni setili da politički uticaj zadrže na zaobilazan način, tako što će promeniti sastav budućeg Visokog saveta tužilaca, odnosno Visokog saveta sudstva, tela koje će birati sudije i tužilce. Tako da, pogotovo kada je reč o Visokom savetu tužilaca budućem, većinu članova tog tela neće činiti tužioci koje biraju njihove kolege, već predstavnici političke vlasti, znači ljudi koje posredno ili neposredno bira Narodna skupština, bez obzira što u grupu tih koje bira Narodna skupština ulazi vrhovni tužilac, ali s obzirom na način izbora budućeg vrhovnog tužioca, on će i dalje biti politička ličnost. A šta je vaš predlog? Šta je predlog udruženja? Šta je predlog... Predlog udruženja se u principu i u osnovi bazira pre svega na preporukama Venecijanske komisije, na preporukama Međunarodnog udruženja sudija tužilaca, na preporukama GREKA, na preporukama Saveta tužilaca, konstitutivnog veća jeste, evropskih tužilaca. Sve te preporuke su u suštini iste, i reč je o ovome što je Goran rekao. Dakle, preporuka je da se da većinu tužilačkog saveta, pravosudnog, bilo kog saveta,
čine ljudi iz struke koje je struka izabrala. Jasno. I to je neka osnovna, naravno vezano za procedure, predlog je da se iz svih procedura isključi Narodna skupština, vezano za izbor vrhovnog tužioca, tu smo se složili sa varijantom da to bude kvalifikovana većina i da ne postoji drugi način, jer se u ovim novim predlozima Ustava sada našla neka zaobilazna varijanta da se praktično u situaciji kada Skupština ne može da izabere dvotrećinskom većinom, onda to radi jedno telo koje je sastavljeno, čini mi se, od 5 članova, što sad dodatno snižava kriterijume čak i u odnosu na prostu većinu skupštinsku. Ja. Znači, šta je, mislim, problem? Posebno kod tužilaštva, ovo što kaže Sandra. Prva stvar, postoji taj problem da ova iz prethodne vlasti ne žele da dignu ruke od tužilaštva. To je jedan problem. I drugi je problem, pre svega u smislu načina izbora tužilaca i starešina tužilaštva, a drugi problem jeste što se ne želi reforma tužilaštva u smislu unutrašnje organizacije. Uporno se istrajava na čvrstoj hijerarhiji na jednom sistemu u kome praktično imate samo jednog tužioca, svi su ostali suroga tužioci, a to je vrhovni tužilac. To je taj sovjetski sistem. To je tako, sistem sovjetske prokurature, u kome su samo jedna osoba na vrhu organizacije jeste pravi tužilac, i ono što se veoma često možete čuti, ukoliko kontrolišete tu osobu, odnosno to dugme, vi kontrolišete celokupan sistem. Da. I to je jedan model... To je u našoj hijerarhiji republički javni tužilac. Jeste. Da. I to je jedan potpuno prevaziđen sistem koji u priličnoj meri čak slabi odgovornost. Pazite, evo zamislite, u Beogradu imate velika tužilaštva sa 50 i više zamenika. Imate jednog tužioca koji je u suštini menadžer, koji ne radi predmete, koji nije tužilac u smislu postupanja u konkretnim predmetima, i 50 zamenika tužilaca. Sama reč zameni kaže da nekoga zamenjuje. Iako oni ne bi trebali nikoga da zamenjuje, rade u svojim predmetima. Međutim, taj model po kome svi oni odgovaraju, zamenici, jednom čoveku, u suštini slabi odgovornost. Jer uvijek može da im kaže... Da niko ne odgovara za svoj rad, da, nego odgovara starešin unutar tužilaštva. To je jedan model koji je potpuno prevaziđen, i on ne samo da je loš sa stanovišta nas koji smo pripadnici tužilaštva, on je loš sa stanovišta interesa građana. Građanin bi hteo da pred sobom ima nezavisnog profesionalca koji u njegovom predmetu može slobodno i bez ikakvog uticaja da odluči, i koji naravno, u veličini tužilaštva postoji neka vrsta mogućnosti izdavanja uputstva, ali ti postupci izdavanja uputstva su strogo propisani, uređeni, i oni su transparentni. Jasno. A mi imamo, evo upravo vi ste pomenuli, imamo česte, da kažemo sad, i pozive Republičkom javnom tužiocu, gospođi Zagorki Dolovac, da reaguje na određene, opet to su neki medijski natpisi, da ih nazovemo afere, gde javno smatra da postoji posao za tužioca. I nekako je utisak da nje nema, da to nije dovoljno transparentno i za javnost i za medije generalno. Kakav je vaš utisak kao građanke i kao profesionalca na kraju kraja? Pa pazite, kad je reč o odnosu tužilaštva generalno i nosioca javno-tužilačke funkcije prema medijima, činjenica je da je taj odnos nekako, nemam utisak da smo se dovoljno odvažili da na pravi način i u dovoljnoj meri i kad god je to potrebno komuniciramo sa medijima. Nije to specifičnost samo republičkog tužioca, nego smo mi generalno, još uvek nismo u dovoljnoj meri napredovali da shvatimo do koje mere je i za nas same važno da, pogotovo kad postoje problemi vezano ili za određeni predmet ili za određenu situaciju,
da mi prvi izađemo pred medije i iznesemo svoj stav stručno i odgovorno i u onoj meri u kojoj to možemo, naravno, vezano za, za zaštitu podataka i lica u krivičnom postupku. Naravno, naravno. I to bi svakako smanjilo i te medijske spekulacije i sve što se, i te političke neke prepirke i tako dalje. Pitanje za vas je, da li tužilaštvo kad dođe do neke informacije iz medija i tako, može da reaguje ili čekate krivičnu prijavu o tom slučaju da biste postupili? Pazite, po prethodnom zakoniku o krivičnom postupku imali smo nedvosmislenu odredbu po kojoj javni tužilac može da reaguje na osnovu glasa ili fame, znači saznanja koje ne potiče iz krivične prijave o tome da je izvršeno krivično delo. Sada nešto slično postoji, ali ne tako nedvosmisleno, da ukoliko javni tužilac iz krivične prijave ili na drugi način sazna, može da reaguje. Prema tome, javni tužilac ima mogućnost i pravo da reaguje u svakom slučaju kada ima saznanje da je izvršeno krivično delo. Međutim, tužilaštvo je jedna organizacija sa ograničenim resursima i zaista bi bilo potpuno pogrešno kada bi mi te sasvim ograničene resurse u smislu sredstava kojima raspolažemo i ljudi koristili na svaku dojavu ili svako saznanje o tome, informaciju da je izvršeno krivično delo, ukoliko to saznanje, ta informacija nije zasnovana i utemeljena nekim dokazima ili relevantnim podacima. Šta hoću da kažem? Znači, tužilac tačno je da može da reaguje na osnovu dojave i saznanja iz javnosti, ali sa druge strane ne bi smeo da reaguje na svaku dojavu, pogotovo ukoliko ona po svojoj sadržini nije ozbiljna i nije utemeljena, nije zasnovana nekim činjenicama i dokazima. Znači, prosto treba vršiti selekciju, a vi ste čovjek iz medijske sfere i znate da mnogi napisi u novinama i uopšte u medijima nisu zasnovani na činjenicama i dokazima i ukoliko bi mi, da kažem, najozbiljniji, najserioznije svaki napis i svaki članak proveravali, bojim se da bi to imalo loše efekte po neke druge postupke koje mi također moramo da sa tim istim resursima, sa istim brojem ljudi i istim sredstvima da sprovodimo. Da, imali smo, na primjer, ali imali smo, slažem se, imali smo Jovanjicu gde se pominjao predsjednik Republike, reagovalo se tek kad se krivična prijava podnela protiv njega od njegovog saradnika. Isti slučaj za prisluškivanje sada Nedeljnika i ministra vojske Vulina. Nisam siguran da ste u pravu za Jovanjicu da se tek tad reagovalo, ali ste u pravu da iako se reagovalo ranije, da je to javnost morala da bude upoznata sa reakcijom javnog tužilaštva. I to je veliki problem. Pazite, ja znam, evo tu i koleginica Sandra, bar tri slučaja koja su u javnosti predstavljeni kao afere, a u kojima u suštini jeste tužilac ispravno postupao. Samo nespremnost tužilaštva da da javnosti razloge za svoju odluku od predmeta u kojem je doneta zakonita i ispravna odluka je napravljena afera. Naravno da ima i nekih slučajeva za koje ja pretpostavljam da je tužilaštvo se ustručavalo da daje razloge za svoju odluku jer je smatralo da u tim slučajima odluka nije ispravna, javnost ne može da prihvati tu i takvu odluku ili da se odugovlačilo sa donošenjem odluke zbog pritiska sa strane i tako dalje. Ali kao što rekoh, u jednom broju slučajeva ta, da kažem, paražna vatra koja je bilo izloženo tužilaštvu nije bila osnovana sa objektivnog stanovišta i da je ona bila rezultat upravo nespremnosti tužilaštva da da razloge za svoj odluk. Nadamo se da će biti to malo bolje u budućnosti i evo, pošto smo došli do kraja, jedno pitanje za vas. U Nišu ste zbog projekta koji ima cilj da stvori takozvanu pravosudnu bazu Jug, edukuje mlade pravnike, buduće sudije i tužioce. Koliko je važna decentralizacija u vašoj branši i da li bi doprinela možda efikasnosti generalno? Naravno, ja inače potičem iz manje sredine, zamenik sam u osnovnom javnom tužilaštvu u Šapcu i dok nisam došla ovde kao član državnog veća, pamtim, dakle, i znam do koje mere su nam ti neki podaci bili nedostupni,
Ja lično sam bila u prilici da budem u toku, jel, sa svim dešavanjima, budući da sam bila i tada član udruženja tužilaca i član upravnog odbora, pa sam koristila priliku da na konferencijama koje je udruženje organizovalo saznajem nešto šire od onoga koje se, što se tiče isključivo rada po predmetima. Dakle, važno je naravno da se, da se priča o stvarima koje su važne ne samo nama pravnicima i budućim eventualnim nosiocima javno-tužilačke ili sudijske funkcije, nego i građanima jako važne, jer prosto sistem pravosuđa, vladavina prava je nešto što svakoga interesuje i što dotiče svačiji život i što u krajnjem dotiče budućnost ovog našeg društva, a i sadašnjost. Hvala vam na gostovanju. Gledali ste emisiju nešto malo dužih 15 minuta. Moje ime je Aleksandar Stanković.